derbi utakmici 22. kola fudbalske premijer lige Bosne i Hercegovine, igranoj na stadionu u Vrapčićima pred nekih 1500 gledalaca, Velež je savladao ekipu Širokog Brijega sa 1-0. Široki je sjajno otvorio utakmicu. Evo prilike koju je propustio Varea u 7. minuti, iz okreta je šutirao i pogodio stativu. Samo 4 minute kasnije, isti igrač na asistenciju Šilića šalje loptu pored gola. Pokušao je nakon nekih 20 minuta i Velež da okrene situaciju u svoju korist, a onda se to isplatilo u 33. minuti, kada Čolić krade loptu u Čutuku i onda savladava golmana Širokog Bandovića. Prvo poluvrijeme završeno je sa dva dobra slobodna udarca. Ovaj prvi izveo je za ekipu domaćeg tima Škaljić. Na drugoj strani sjajan šut Hrgovića, odlično brani Hadži Đulbić da bi se na poluvrijeme otišlo sa 1-0. Drugi dio pripao je domaćoj ekipi, šutirali su iz svih pozicija. Ovo je jedan pokušaj Kajtaza iz 54. minute, prije toga Bandović je sjajno intervenisao, pa još jednom samo 3 minute kasnije Škaljić šutira, Bandović ispušta loptu, na kraju ipak uspio da sačuva svoju mrežu. Najbolju šansu na utakmici propustio Čolić u 58. minuti, prošao i Bandovića, a onda šutirao preko gola. Slijedili su još neki udarci, bio je to Kajtaz, a onda detalji 71. minute. Kadić tu gradi loptu, pada, krade mu je igrač Širokog Brijega Karoglan, koji Kadić ruši, a arbitar Starkinić pokazuje na bijelu tačku. Šutirao je Wagner, a još jednom Hadži Đulbić pokazao svoje golmanske kvalitete. Pred kraj susreta Kajtaz još jednom u 75. minuti šutira glavom, Mišić izbacuje loptu sa gol linije. Dakle, završen je meč rezultatom 1-0, no bilo je prilika na obje strane da vidimo još poneki gol. Na kraju pobjeda Veleža, mada i da je bilo nerješeno, ne bi bilo nezasluženo. Velež 1, Široki Brijeg 0.